Od Grčke do Austrije prostire se aktuelna migrantska ruta. Zajednički stav je da se migracije iz 2015. godine ne smiju ponoviti, a da svaka država mora stvoriti vlastitu bazu registracije i biometrijske podatke i da ona mora biti kompatibilna u regiji i na nivou Evropske unije. Vrlo brzo, dakle u realnom vremenu, možemo provjeriti da li neko od tih osoba već ranije boravio na prostoru Evrope, da li je neko već podnosio zahtjev, pod kojim imenom, sa kojim podacima, tako dalje i tako dalje. Kada je u pitanju sigurnosni aspekt, sprječavanje nelegalnih migracija i zaštita granica od ključnog su značaja. Što se tiče sigurnosti granica i mogućnosti pojačavanja, jeste to bitno, ali bez opasnosti za ljude koji se pojavljuju na tim granicama, dakle bez primjene sile, ali uz adekvatan odgovor. Iako su politički procesi često veoma spori, ipak policije svih ovih zemalja mogu sarađivati na visokom nivou prije nego što se čeka rasplet nekog političkog razvoja. U Sloveniji, koja je 2015. godine bila pogođena velikom migrantskom krizom, u drugoj polovini prošle godine primijetili su novu migrantsku rutu, upravo onu koja se sada dešava. Negativan trend je nastavljen, a trenutni podaci sa kojima raspolažu nadležne institucije nisu ohrabrujući. Od novembra prošle godine vidimo da se broj ilegalnih migranata koji dolaze iz Grčke preko Albanije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj konstantno povećava i to nas naravno zabrinjava. Situacija je potpuno pod kontrolom, ali ipak mislimo da je krajnje vrijeme da svi zajedno, zajedničkim aktivnostima obezbedimo da će biti te migracije pod kontrolom. Odlučnost da se zemlje pogođene migrantskom krizom odupru ovom negativnom trendu postoji, ali ne i definisan način. Odgovornost za zaštitu granice nesumnjivo je ističu ministri na Evropskoj uniji, s obzirom da preko Grčke kao njihove članice počinje veliki priliv migranata. Neophodno svim zemljama na migracijskom putu, pre svega Grčkoj, i to sam danas i na konferenciji akcentirao, pomoći i iz vidika Frontexa, što se tiče financijske potpore, što se tiče kadrova, pošto su zaista pod najvećim pritiskom u tom trenutku, to je jasno. I drugo, to isto važi za sve zemlje na ovom novom migracijskom putu. Naglašeno je da je potrebno obezbijediti konkretnu pomoć svim zemljama koje su na ruti, i to ne samo financijsku, nego i materijalnu u opremi i ljudstvu. Kao veliki problem istaknuta je zloupotreba azilskih sistema, te da zbog toga dolazi do situacije da veliki broj migranata ne treba međunarodnu zaštitu, a oni koji trebaju čekaju jer su azilski sistemi preopterećeni.